Srednja savremena umjetnička škola Tuzla od večeras do 1. juna bit će domaćin srednjoškolcima i profesorima srednje stručne škole iz Bara, a u period od 23. do 29. septembra gostovat će učenicima u Baru u Crnoj Gori. Bogat program boravka u Tuzli, kojeg su spremili učenici i profesori savremene umjetničke škole, započinje večeras. Program je zaista pun, mi smo htjeli puno toga ponuditi, puno toga dati, naravno sve u skladu sa propisima, da kažem prije svega misije koju škola naša implementira, onda i obaveza prema donatoru. Mi večeras na sceni pozorišta Mladi Tuzle i udruženja Mladi Tuzle, koji su partneri, mi dočekujemo njih na premijeri predstave Hoću kući. Oni su od sutra tu, borave. Koncept programa je da svaki dan tokom dana imaju različite radionice gdje mi primjenjujemo dramu kao način da govore o svom identitetu, o kulturi dijaloga. U projektu ukupno učestvuju 24 osobe, a Srednja savremena umjetnička škola Tuzla na ovaj način jedina je škola u regiji koja implementira savremen pristup obrazovanju i odgoju srednjoškolaca. Ono što nam je također značajno i bitno je činjenica da svako večer mladi imaju večernje programe. Dakle, ima tu puno različitih pozorišnih predstava, projekcija filmova, čak i vodimo na koncert Zdravka Čolića, jer je to jedinstvena prilika da se evo potrefilo da možemo to napraviti. I ono što je nama jako važno i bitno jeste da mladi Crne Gore zajedno sa našim mladima upoznaju kulturu, historijat, turističke potencijale ovog evo, grada i Tuzlanskog kantona. Naravno, na ovaj način doprinosimo i razvoju onoga što je potencijal Bosne i Hercegovine. Potvrda je ovo sistematičnog i predanog rada na primjeni inovativnih metoda u odgoju i obrazovanju učenika u Tuzlanskom kantonu, ali i rezultat uspješne realizacije prošlogodišnje razmjene učenika Zapadnog Balkana.